mi nismo odustali da ipak taj jubilej na neki način kroz virtualnu izložbu koja je aktualna i koja se može pronaći na sajtu biblioteke, koleginice sa Zavičajnog Narcisa Aleksić i sa Naučnog Marija Šarović su odlično odradile tu prezentaciju, može se znači naći na sajtu biblioteke, gdje mi podsjećamo na najvažnije momente iz života i stvaralaštva Slobodana Đunića. Paralelno sa njom može se pogledati izložba na Zavičajnom odeljenju Pirotske biblioteke, gdje su sva ta njegova dela koje normalno imamo u svom fondu izložena i mogu se i pozajmiti njegove knjige, a ko nije u prilici da dođe u biblioteku, sve te knjige može pronaći i u digitalizovanoj formi, s obzirom da ih imamo u okviru digitalne Zavičajne biblioteke.